Tutinski lokalni parlament je održao svoju petu redovnu sjednicu na kojoj se našlo 13 tačaka na dnevnom redu. Vladajuća SDA Sandžaka je većinom glasova donijela sve odluke, dok je opozicija bila uzdržana skoro kod svake odluke. Peta redovna sjednica Tutinskog lokalnog parlamenta je protekla u relaksiranoj atmosferi, a na dnevnom redu se našlo 13 tačaka, uključujući i pitanja odbornika. Kod svih odluka vladajuća SDA je bila za, a opozicija uglavnom uzdržana. Malo više polemika je izazvala sedma tačka dnevnog reda o otuđenju zemljišta u javnoj svojini, gdje su po ko zna koji put odbornici opozicije, SDP-a i BDZ-a, upozorili vladajuću grupaciju SDA odbornika da ne donose odluke o prodajama zemljišnih parcela koje su pod sudskim sporovima. Nažalost, i dalje nastavlja ova skupština sa radom, sa jednoumljem, sa nezakonitim radnjama, posebno kad je reč o rasprodaji javne svojine zemljišta. Nehajući ni za kakve primjedbe i na to što se upozorava da je zemljište pod sporovima, da je mesni zajednica dato selima, da imaju sudovi koji vode sporove i koje ne, znači zemljište ne sme da se prodaje, nehaju za sve to, samo radi na svoju ruku. Čak ne žele ni da prihvate, ni da stave na glasanje neki predlog iz opozicije, tako da je skandalozan rad. Održana je danas peta sednica Skupštine opštine Tutin. Glavna primedba odbornika Sandžačke demokratske partije na današnjoj sednici Skupštine je bila ta što ne dostavljaju potpunu dokumentaciju odbornicima. Tipa kad se prodaje neko zemljište, dobijamo samo parcela ta i ta, bez skice, bez planova, bez učesnika licitacije, koliko je ponuđeno za neko zemljište. Odbornik SDP-a Nedža Čalaković je na pitanje o potvrdama za regulisanje dečijih dodataka dobio zanimljiv odgovor od načelnika opštinske uprave u Tutinu Adnana Šehovića. Da, kako on kaže, u opštini ne traže potvrde o plaćenom porezu na imovinu, već potvrdu o stambenom prostoru od građana koji pokušavaju da regulišu dječje dodatke, dok na pitanje o filterskom postrojenju koje još nije gotovo i nije pušteno u rad, iako je opština podigla kredit, nije dobio odgovor, već će ga u pisanoj formi dobiti u narednom periodu, kako je rekao na skupštinskom zasjedanju predsjednik skupštine Pajaz Jusufović.